kako inače slabo je uključena u projekat jačanja svijesti u svojoj porodici i dalje. Osjetila je kako se poslanik brine za svakog od nas. Shodno, eto, jel? I napisala je ta osoba tekst ovaj, u kojoj se govori, dakle, poruka poslanika. Moj umete, priznat nećeš da od vjere se okrećeš. One koja vatru gazi, one koja dušu spasi. Zar vam nisam ja sam bio, iz srca vam poručio. Držite se kao jedno, volite se, to je vjedno. Držite se kao jedno, volite se, to je vjedno. Vežite se vezom jakom, Allah uže daje svakom. Za Allaha ko se veže, ne da dunja da ga steže. Za Allaha ko se veže, ne da dunja da ga steže. Svog Allaha zato moli, ispričaj mu svoje boli. Allah dovu srca prima, dovi srce ne riječima. Allah dovu srca prima, dovi srcem ne riječima. Jer iz duše uzdah krene, srce Rabba kad spomene. Allah dovu tad prihvati i milošću mu uzvrati. Allah dovu tad prihvati i milošću mu uzvrati. Moj umete, rano moja, Islam to je dužnost tvoja. Zar da sebi pomoć nećeš, zašto glavu
wiesz, zašto srce ti okrećeš. Ej, umete, što te volim, za šefat Rabba molim. Potrudi se, sestro, brate, sve se duše njemu vrate. Potrudi se, sestro, brate, sve se duše njemu vrate. Molim gospodara da bude zadovoljan sa svima nama i da nas ovako u dženetu ako bude sve sastavljeno. Da vas Allah nagradi. Salam alaikum.